1963. godine u Beogradu. Na medicinskom fakultetu u Beogradu diplomirala 1988. godine sa prosečnom ocenom 9,11. Od jula 1991. godine zasniva stalni radni odnos na Institutu za onkologiju i radiologiju Srbije, magistarski rad odbranila na medicinskom fakultetu 1994. godine. Specijalistički ispit iz patološke anatomije položila je na medicinskom fakultetu u Beogradu 25.1.2000. godine. Bila na mnogim usavršavanjima, da ne blokiram društvo, kao autor, odnosno koautor, objavila je 24 naučna rada. Apoptoza se može shvatiti kao regulatorni odgovor kritičnih tačaka ćelijskog ciklusa, a usled lezija DNK. Iz tog razloga promene koje na neki način dovode do promena apoptotnog mehanizma ili proliferisanja malignih ćelija mogu biti od značaja za pojavu rezistencije. Osnovna pretpostavka jednoglasnu odluku da je doktorka Ksenija Kanjer odbranila odlično doktorsku disertaciju pod nazivom Terapijski onkolog karcinoma dojke na citotoksične lekove analizom markera, apoptoze i proliferacije ćelija. Pre nego što se kandidat ovako isprepada, zahvalim, molim mentora, molim gospođu koja je učestvovala u nekim stvarima, bitnim za Kseniju, naučnog savjetnika Dragicu Nikolić Vukosavljević, da dobije nešto od sebe. Zaista veliko zadovoljstvo i sreća sarađivati, odnosno biti mentor ovakvom kandidatu. Moji lično sreće tim više jer ovo je na prvo mentorstvo za doktorat. Tako da sam u tom smislu Ksenija možda znala ili ne prilikom odabira i teme i komentara i mentora. A trag koji je ostavila još posle specijalističnog ispita datira od neke 2000. godine kada ja nisam bio u poziciji profesora nego ni docenta tada. Tako da, zaista, očekivali smo da, nisam u stvari pretpostavio sam od starta da će saradnja biti maksimalna i sa maksimalno razvijenim istraživačkim pristupom i razmišljanjem i dilemama koje su tokom doktorata i postavljene i delimično obrađene i zahtevaju buduću neku realizaciju. Tako da mi se slajd koji je doktor odabrao s ovim vedrim nebom na delu slike dopada je... Još u dan. Ksenija je to dugo radila, ali sad vidimo da to ima i zbog čega zašto je dugo radila. I sve ono što bude da se naknadno radila, dalje, da će biti rezultat još bolji nego ovo jako je moguće. Hvala svima. Krećemo da si...